U Sarajevo stiže informacija da Šmit priprema zakon o imovini. Kako će u slučaju da pokuša da nametne takav zakon Republika Srpska reagovati? Otićemo na Narodnu skupštinu i donijećemo odluku o samostalnosti Republike Srpske. Može još dva pitanja za Srnu. Sutra se navršava godišnjica 24 godine od NATO bombardovanja Srbije. Posljedice se osjećaju i danas. Evo, zvaničan London najavljuje da će Ukrajini isporučiti municiju sa osiromašenim uranijumom. Vjerujemo da će reakcija Rusije biti, ali da li srpski narod i zvanične institucije smiju odustati od traženja pravde za bombardovanje i Srbije i Republike? Mi smo danas na vladi donijeli odluku, ili upravo donosimo, da se prekida bilo kakav kontakt sa osobljem britanske i američke ambasade ovdje u Bosni i Hercegovini. To je naš odnos prema tim zlotvorima koji apsolutno su spremni da bacaju osiromašeni uranijum i ne ubijajući samo aktere tih sukoba, događaja, nego i djecu koja trebaju da se rode, i to gledamo po Banjaluškom kliničkom centru, kada imate djecu koja tek što su rodila s tih prostora imaju bolesti leukemije i malignih drugih bolesti. I ništa brige. Dakle, imate ovu sad aktualnu situaciju razgovora o tome da li je sud mogao da Putinu da nalog za hapšenje, gdje Biden kaže to je dobro, ali jest da mi nismo članice toga. Oni sebi izuzimaju iz bilo kakve odgovornosti za to. Oni su sprečavali da se podižu tužbe. Oni su sprečavali da bilo šta ko odgovara. A bacite se romašinu raniju, vi ste kontaminirali ovaj prostor za 100 narodnih godina.